Nastavljamo naš jutarnji program. Gospodin Tomo Kovač, bivši ministar policije Republike Srpske, ovoga jutra naš gost. Tomo, ti nisi kao analitičar koji ovde dođu, svete vodicu, nikog ne obavezu. Evo, ti si prošli put rekao da je Fahrudin Radončić najveći tajkun u Bosni, vlasnik dnevnog avaza, hotela, trgovinskih lanaca, ko zna čega, istaknuti političar koji je bio na vrhu vlasti. Ti si rekao da je Fahrudin Radončić trebalo da bude otrovan u zatvoru, ali ga je spasila jedna polusrpkinja i polujevrejka. Zatražili su njegovo mišljenje, on je rekao uz ime Tome Kovača vežu me zaista negativna sećanja. Radi se o čoveku koji se tereti za ratne zločine u Šepi i genocid u Srebrenici, ali čoveku čije se ime u istražnim radnjama veže uz ratne zločine ubistvo 8 ranjenika, među njima je bio i moj šurak. Međutim, to ne znači da on kao bivši ministar policije Republike Srpske nije dobro informisan. Šta to tačno znači sve? Što je rekao, prevedite nam. Prevedem Radončiću da mu kažem, ne mora on svojima, ni nama Srbima da se dokazuje koliko on velik Bošnjak, on je dovoljno velik Bošnjak, da ne mora da kreće sa terećenjem. On mora sve ovo da ispriča. Da meni daje ove etikete, pogotovo ove koje nisu tačne. Mogu bi imati malo zahvalnosti. Ti njega od pre rata, ne znaš, ja ga znam. On je bio čuveni novinar u Zagrebačkom Danasu. Bio je sekretar izvršnog komiteta Saveza komunista u Podgorici. I umao na jednim izborima nije izabran za člana predsjedništva u Sarajevu. Međutim, njemu su dobronamerno rekli, ti kao Crnogorac nikad ne možeš biti muslimanski član predsjedništva. To je uvek porodica Izetbegović, da li Alija, da li Bakir. I očigledno da on mora i tebe da napada i mene i bilo koga da bi se dokazao da je dobar musliman, da nije Crnogorac iz Gusinja, odakle je. Pa malo im je, tim Sandžaklijama, malo im je što se 92. godine morali dokazivati u ratu protiv Srba, jer su bili prvi i najekstremniji, ali ne bi ja, ovo su, da se vratimo na ne idemo neku ličnu priču, ja bi, i tekako ih imao šta Radončiću, njegovom avazu zamjerim. Jeste, on kaže da je ovo sve što si ti rekao tačno. I on kaže da nikad nije vreme, da neće nikad otkrije koja mu je to osoba rekla da će biti otrova. On je bio uhapšen da ne bi sa Miloradom Dodikom napravio jednu koaliciju. Pa, vidite, sad da sklonimo tu ženu i on može da zahvali sebi, da se zahvali ovim procesima što je živ, zato što su se neke, što smo i neke moćne službe i svi radili na ono što imamo interesa, znači da Simani su pobili sve potrovali i dijelom iranska služba, metode iranske službe su bile. Ja sam to ovdje iznosio na ljude koji su učinili zločine na Srbima u Konjicu. I naravno da je moja opsesija taj Bulić tužioc koji je meni, ajde da se izrazim njegovim žargonom, kako se on izražava pred svojim SDA-ovcima, smjestio optužnicu za Srebrenicu, tako i ja njega čekam da koji je napravio prvu istragu za Srebrenicu, jer ne bi Daytona bio da ti nisi utvrdio šta se desilo. Ja čekam dan i kad ćemo Bulića jednog dana, ako bude išto te Bosne, da se i on zaokruži, da se nađe on kao jedan ozbiljni optuženik za ratne zločine. Šta je on radio? Pa on je bio tužilac u toku rata i on je skrivao, ako znate, ono famozno ubistvo porodice Golubović, gdje su ubili onog malog dječaka svega. I Bulić je vodio taj postupak i on je zaštitio. On je te zaštitio tada jer je bio interes da izaštite te izvršioce, rezervne policajce i policajce i mnogo što šta znači opasni zločina koji se desili na Srbima u Konjicu. Naravno, svi ti glavni akteri poslije su pohapšeni neki periferni ljudi, ali ti glavni akteri su potrovani. Znači, metode su bile slične kao što išli prema Radončiću. Kao u tursko doba. Pa iransko. Kao što išli prema Radončiću. Tako da Radončić može da bude na jedan način zahvalan. Ne zbog sebe samog, već neki treći stvari koji su bile. Ali ajde da im kažemo, evo, završili smo sa Radončićem. Da malo pojasnim, ajde Radončiću, tvoje operativno novinarstvo, ti malo pomognem.
kad već hoćete, šta je sa Jozom Leutonom, koga sam pomenuo, koji je bio klasično za Bosnu i Hercegovinu u toku rata, je on bio s druge strane, nije bio s nama, on je Hrvat, vožen Srpkom, bio je zamjenik ministra Bosne i Hercegovine. Poslije rata je na istom mjestu. Ko je ubio njega i kako su montirali proces? Pa sada dodao, pa da kažemo, Radulić, ubio ga je Ramiz, Delalić, Ponarigu, Bakira, Ali Spahić, Bakira Izetbegovića, ti ostali tamo. A svu tu zabiru koju su uzeli jednog kriminalca koji je neuračunljiv, to je bio na mom stanovničnom području, i jedan inspektor koji je SDA-ovac, Hasan... To je čovjek koji ubije srpskog svata. I sad inspektor Hasan Hođić je napravili su kombinaciju sa tim da to Merima Galijatović ubijedi, da su sasvim neki Hrvati, treći iz Kiseljaka, ubili Jozu Leutora. Jozu Leutora je ubila ekipa Ramiza Delalića po nalogu Bakira Izetbegovića. Znaš što ja ovo pričam? Koji ljudi je ubio Bakira Izetbegovića? Koliko je ubio? Ajde vidimo samo koliko je to sve. Ajde se vratiti u ubijstvo Romea i Julije, Boška i Admirije. Ono famozno na Skenderiji što su ubijeni pa su potrebni. Nedžad Herendija je priznao da su ševe koje su bile preko Nedžada Ugljena, odnosno Bakira, direktno u ime Alije to uvodio, da su ubili. Famozna priča ta o Romeu i Juliji što su ubili Boška i Admir koji su pokušali da izađe Sarajevo, potru Srbima, priznali smo, oni su i ubili. To je ljubavni par, Srbini i Muslima. Da, to je bilo Romeo i Jurat, znači to je taj bio par. Hajde da kažemo, ko je ubio ovu muslimanku koja je na početku 22. godine što su prišli Srbima, isto su po narogu njihovom su i ubili dole kod Izvršnog Vička, se okupili narod da ide protiv nacionalnih stranaka za mir i tako. Koliko su ubili svojih komandanata? Koliko su, opet, evo, ista priča, prema Seferu Haliloviću, ista priča prema Zajmu Imamoviću, komadantu tamo. Znači, sve je to način čišćenja. Šta je to? Pa to je suština islamske deklaracije. Zašto sam ja sve ovo, zašto ovo sve potežem? Potežem zbog grotla koji je Dodik upao dole i pokušava sa njima da pravi, da sa njima kombinuje, da igra da pravi sa njima vlast i misli on da su to Srbi, kakvi god smo njegovi politički i protivnici, to da igra sa njima, ne igra, ti si dodignuli u jednom opasnom grotlu gdje su, kako kaže Alija, sve mjere dozvoljene. Znači dozvoljene su sve mjere za ostvarivanje to. Savjet ministra, odnosno vlada na nivou Bosne i Hercegovine. Pa kako? Oni ucenjuju sebe da Dodik popusti oko ulaska u NATO. Sva suština je. To je samo floskula. Ne smije Bakir da preda svoju, boji se predsjednika savjeta ministara, jer je on Krivić čovjek prema ovoj obaveštajnoj službi. A sva je njegova moć na obajnost. Pa evo, izjavio je sam, Radončić izjavio da su mu onaj... da su to organizovali para službe, tužilaštvo i para službe. A ko stoji iza para službe nego Bakir Izetbegović? Preko muslimanskih organizacija i to je jače i od policije i od tajne službe i od vlade u Sarajevu. To je vrednostni sistem. Znači oni su napravili vrednostni sistem da ovo tvrdo krilo, imate SDA, imate komuniste, svi oni rade u istom pravcu. To su dobro je to objašnjenje tamo. S druge strane, Zbog opšteg cilja, sve određene grupacije, paragrupacije, paradžamati. Zamislite sad šta se desilo, ako pratite onaj njihov publicista, onaj ekstremista, onaj Latić, veliki musliman, njega je stiglo, njega su proganjaju ga jer je prozivao porodicu Izetbegovića, kao navodno sa lapistine, on više ne može da ide u džamiju, da se Bogu moli. A nisu mu Srbi zabranili. A bio je najveći muslimanski intelektualac prema. Najveći, ali i on više ne može da ide u džamiju, zato što mu... A i njegov brat je isto tako besan. Da, oni su bili, znamo kad smo ih obrađivali, kad smo radili. Znači sve, znači i taj krug, znači ko se god tome suprostavi, e sad, šta Bakir ima jedan problem, on to može sa svojim da radi, malo s nama ima problem, jer nismo mu pod njegovom šapom svi, a kao što je Mektić i ostali, pa možemo... On je izabrao hrvatskog predstavnika u Prištini. On hoće da on bira i Srbina u Prištini. Pa ima jedno, Dizdarević, neko je Dizdarević, a njima najbolje rekao Bošnjacima. Nemojte da vam se desi ono što se desilo Srbima sa Albancima. Tamo neke godine, prije 20 nekoliko godina, 80% Albanaca su htjeli republiku, a 20% nezavisnu državu. Danas svi Albanci hoće državu, objektivno,
i neće se Srbijom posjeti neki proces. Nemoj da vam se to desi sa Srbima. Ovo što Bakir radi, što on pristanja samo Dodiku, koliko onaj, da je to Dodikova, da je to Dodikov hirizme. On ima objektivan problem sa Srbima i sa Hrvatima. Da ulazi sve više u procese, da taj narod neće htjeti u Bosnu nikako. E to je ono što on, što je plita kao što je Ali Izetbegović. Ali njegova je sreća, kao što su tebi međunarodni posrednici rekli, da su Amerikanci, Englezi i ostali Nemci ostavili Srbe i Hrvate da čuvaju Bosnu, da kontrolišu muslimanski faktor u Sarajevu. Njih više niko ne može kontrolisati. Evo. Čekaj, šta su oni vama rekli? Vi morate da ih kontrolisate. Pa oni su rekli da u tom ukupnom što nisu dali definitivno. Da što definitivno nisu dali da se raspaču na tri dijela, da se mora, da oni moraju imati kontrolu, jer oni sami brzo će i preuzeti taj ekstremni, kao što se to vidilo na prostorima arapskim, Bliskog istoka, kako su brzo preuzeli vlast u Iraku, u Siriji, sa svojim tim žestokim metodama. Oni lako to preuzme. I naravno sam to rekao. Međutim, šta su radili, šta su visoki predstavnici i sve strukture NATO, šta su napravili? Mi danas u Bosni imamo, evo sad najnoviji podatak je, 500 bosanskih državljana ima zarobljeni tamo u Siriji koji trebaju da dođu. To su ovi što su bili u Austriji, u Engleskoj, sve što znam. To su Bosni islamske države? Islamske države. Imamo i nekoliko hiljada ovi koji su, kao nazovi tranzitni iz Afganistana, koji nisu državljani, koji su inkorporirali, oni su ostali u Bosni. A nama je islamiziralo društvo i preokrenulo Bosnu muslimani u Bosni i Hercegovini, jedna grupacija mlade muslimana na čelu sa Alijom Izetbegovićem od 15-20 ljudi. Svega je njih 15-20 ljudi bilo koji su u datom trenutku pobijedili sve druge muslimanske vođe politike grupacije. Mi sad imamo nekoliko hiljada imamo ekstremni, koliko imamo hiljada, stotinu paradžemata, imamo potpunu promjenu društva tamo. Bakir Izetbegović se ponaša sa pozicije sile. On iako zvanično nije nikakva vlast, osim što je predsjednik SDA. On je i predsjednik u ovom skupštini, je on predsjednik jednog vijeća koje to se rotira. Ima tu, tu je funkcija, to je nebitna. Nebitna je funkcija. Ali sva vlast je kod nje. Sva vlast je apsolutno u njegove rukama. Znači nema onaj, sve on drži, ali obiće mu se to u glavu. Mislim, obiće se i međunarodnim ovim, i NATO, i Zapadu, sve će im se ovo, neće niko moći kontrolisati. Tomo, šta možeš da kažeš nešto što će biti ovako citirano kao bomba u Sarajevu? Imaš ti još neku tajnu informaciju? Ha, pa već sam ja izneo, kad sam izneo priču oko Joze Leotara, izneo sam, pa šta će biti, glavna će, šta će biti sad informacija? Biće informacija, sad će se otvoriti priča kako je Bakir sa svojima napravio dogovor da prevare Dodika i Čovića. I napravili su dogovor kako će ih prevariti, onaj tajan dogovor za koji, zato sam ja izjavio, za koji ja znam da se dogovorili, da će jednu, da će ići kao da pravi sporazum, a u suštini će izbaciti Dodika, da se Dodik onakav kako je jeste, da udara na međunarodnu zajednicu, a da Hrvate podsjeti, jer oni imaju ključni, mnogo veći problem sa Hrvatima. I taj dogovor su oni napravili u jednom krugu kod Bakira i napravili su tačan je dogovor bio što mi znamo. Mi znamo, tačan je dogovor bio kako će ih prevariti. Onda ovo nije stvar politike, već je bio konkretan sastanak, konkretna priča i kako će razrađena, kako će da igraju. I to mi se sad dešava. Ja sad Dodiku kažem, povuci ručnu, pusti i Hrvate. Mi smo jednom u ratu ratovali za Hrvate u 1992. godine, išli iskreno. Pa onda došao Vašingtonski sporazum i Zagreb, pa kažu, nima na drugu stranu. Da to sada ne bi bilo. Dodik, povuci ručnu, vrati se nazad dva koraka, pusti ih, nek im truli ta njihova Bosna i nek rješavaju problem sa Hrvatima, nemaju rješenu vlast na nivou federacije. Dva koraka nazad, možeš toliko da uradiš. 20 i više godina nije izabran gradonačelnik u Mostaru i ne mogu da se održe izbori i to je tako. Pa, sva je bitka, znači, Bošnjaci, muslimani, nisu prestali ono kad mnogi mene sreću pitaju šta to više tamo vi u Republici Srpskoj i Bosni. Kao da je još rat. Tamo rat nije prestao. Oni su, muslimani su počistili Hrvate iz Srednje Bosne. Ostale su krajnje tačke dole, znači gdje im ne daju Mostar i taj dio zapadne Hercegovine, gdje im ne daju da idu dalje. I to je suština, jer oni preko sistema majorizacije glasa više
masa više idu tim sistemom da kažu, oni u svim svojim, sada pogledajte, svi njihove vrednosti... Željko Komšić nije izabran ni u jednom hrvatskom gradu za člana predsjedništva. Za njega su glasali muslimani. Pa Bakir je dva prema SDA-u, jedan za od tih glasova njihovi, dva za Džaferovića, jedan za Komšića da bi onaj... Da bi ušao, da bi podelio... Vidite šta je Komšić. I šta je, na primjer, Komšić, naš onaj Mektić i to. Oni su klašeni kad ima onaj preobražaj Poturice. Znači, klašan onaj preobražaj, znači, niko više Hrvate, o Srbima da ne pričamo, onda obje Zlatni Ljiljan, obilazeći sarajevske zatvore gdje su Srbi bili smješteni Komšić, a Hrvate ne podnosi uopšte da, onaj, uopšte riječ Hrvati, iako je izabran ispred tog naroda, tu riječ ne podnosi, kada me neko spomene. I to je, znači, to je taj, u tom prevazu, to je klašeni onaj... To je klasični Poturica koji mijenja, gubi identitet hrišćanstva, vjere i svega ostaloga, već ide u jednu treću... Toma, znate da sve to što ste rekli sada će pisati. Evo, čitat ćemo šta ste rekli. Čitat ćemo šta u Sarajevo komentarišu. Sigurni smo. Ja i samo opet prozivam. Kako vas nije sramota, zašto? Gdje je to mijenje za opet, za ovaj Boška i Admiru, što su nama visli to radili? Šta vam je sa Jozo Leotom? Šta vam je sa... Šta je sa niz drugi, zar je moguće, i opet ću reći Radončiću, bojim se da ti spasa nema. Bez obzira, nema ti spasa, da ti spasa nema. Da je najmoćniji i najbogatiji čovjek u Sarajevu. Ne mogu te, ne možeš spasati, nema, nemaš, nisi iskreno u stanju, se boriš protiv Izetbegovića, da se boriš, nemaš snage, sve vas je poklopio i sve će vam biti Svilen Gajtan. Kroz procese svima ćemo biti svi na gajte. Hvala puno. Tomo, hvala najljepši. Idemo na pauzu pa se vraćamo u studiju.